Seku se visine, nebeski čuvar nad Kosovom, molitvenik, izbjeglica odvučenih sa polja Božura, jezivo tiha praznina plete zarobljeni plamen, ispaljene kuće još ognjište gori, preživeli čovek kleči, ljubi detinstvo, toplotu postelje. Pogledaj gore, rodbinsku pogibiju, opkoljeni sterivačima na zemlji prosečenoj, čovek celiva svoje telo posuto pepelom, trepnu. Živ je, sa očiju skida sivilo, svoj krik ne čuje, gleda u vrtlog, polako se pridiže.